Zbog velike količine padavina i izlivanja vodotokova, štab za vanredne situacije opštine Varvarin proglasio je vanrednu situaciju i u delovima mesnih zajednica Zalogovac, Marenovo, Orašje, Izbenica, Toljevac, Pajkovac, Bošnjane i Varvarin selo. Članovi štaba na čelu sa komandantom Violetom Lutovac-Đurđević i njenim zamenikom Dejanom Milanovićem od ranih jutarnjih sati su na terenu i iz minuta u minut se prati situacija na području gdje je uvedena vanredna situacija, ali i u ugroženom području. Po grubim procenama poplavljeno je preko 500 hektara obradive površine, ali je u Suvaji i Obrežu ugroženo i 30 domaćinstava. Kritična situacija je i u Zalogovcu gde se izlio Zalogovački potok i poplavio 10 domaćinstava, ali je otežan i saobraćaj na delu regionalnog puta Kruševac-Kragujevac kroz Zalogovac. Velike količine vode nalaze se i na opštinskim putevima. Ulaz u Izbenicu poplavio je Izbenički potok i taj put je trenutno teško prohodan za saobraćaj. Otežan je i saobraćaj na putu Maskare-Zalogovac.